Pratite Infoblog, poštovani gledalci, a na samom početku pregled najvažnijih vesti. U Knjaževcu su potpisani ugovori o subvencionisanju nabavke umatičenih priplodnih grla koza i ovaca. U Privrednoj komori u Zaječaru u toku je trening obuka za proizvođače koji se bave organskom proizvodnjom. U četvrtak 23. novembra u galeriji Mokranjčeve rodne kuće biće otvorena izložba Srpsko vojno groblje Deli Ibrahim. U četvrtak prepodne maglovito, tokom dana sunčano, temperatura 17 stepeni. U Knjaževcu su potpisani ugovori o subvencionisanju nabavke umatičenih priplodnih grla koza i ovaca. Ukupna izdvojena sredstva za ovaj vid podrške iz budžetskog agrarnog fonda iznosi 8 miliona i 800.000 dinara, a sredstva su dobila 42 korisnika. Opština Knjaževac nastoji da pomaže razvoj poljoprivrede. U prilog tome i činjenice da su za subvencionisanje nabavke umatičenih priplodnih grla koza i ovaca, a iz budžetskog agrarnog fonda izdvojena sredstva u iznosu od 8 miliona 800 hiljada dinara. Evo, opština Knjaževac je, zahvaljujući pre svega subvencijama iz opštinskog budžeta, u prethodnim godinama uspela da zaustavi trend uništenja stočnog fonda i smanjenja broja grla na teritoriji naše opštine. Ovim subvencijama koje su iz godine u godinu sve obimnije i za koje postoji sve veće interesovanje, trudimo se da vratimo život u knjaževačka sela, a ono što će biti naše strateško opredeljenje u narednom periodu, to je da svim ovim proizvođačima koji se odluče da se bave stočarstvom omogućimo siguran plasman mlečnih proizvoda i mesa u narednim godinama, jer bez dobrog tržišta nema ni vraćanja stočarstva u knjaževačka sela. Za ovaj vid podrške sredstva su dobila 42 domaćinstva. Interesovanje je bilo veliko i za to smo odvojili 9 miliona, a ukupno su konkurisali 53 gazdinstva, od toga 42 gazdinstva su ispunili sve potrebne uslove i negde nego 8 miliona i 800 će dobiti za razvoj tog našeg programa. Od 100 do 500 hiljada dinara ide po jednom gazdinstvu, 18 hiljada dinara za nabavku umatičene koze, 18 hiljada dinara za nabavku umatičene ovce rase Virtemberg i 14 hiljada dinara za nabavku umatičene ovce rase Svrljiška pramenka. Poljoprivredni proizvođači napominju da je ovakav vid podrške veoma značajan. Prijavio sam se za ovce da uzmem da bi bile umatičene, sve ranije smo čuvali, ali nisu umatičene bile i znači mi, ja gajim stoku, imam 7 krave, kobilu, trenutno imam 20 ovce i voćarstvo, ali to jedno s drugo ide, znači neće voćarstvo bez stočarstvo i obratno, jer ne možeš ti, ako nemaš stajnjak, ne možeš da imaš kvalitetno voćke. Što misli, kako je perspektiva poljoprivrede, evo imativne pomoći? Pa kako je, treba da se dosta radi da bi se nešto imalo. Prijavila sam se za svrljiške ovce i dobila sam 10 i jedno muško. Koliko vam znači? Pa mnogo mi znači da imam posao, jer nemaš, da imaš svoje obaveze, da imaš neki prihod. I... Ja se jedno 20 godina bavim stočarstvom, isključivo stočarstvom. Čuvam ovce i koze, imam trenutno oko 35-6 grla, mešovito, pola-pola. Međutim, nemam ni jednog grla umatičena, znate. I to mi je veoma bitno, a planiram da se bavim još, ako Bog da, dugi niz godine, ali mi je bitno da imam umatičeno, da bi mogao da sutra dođem do neku egzistenciju. Problem je kod nas što nemamo otkup obezbedjeno, što nemamo, kod nas je sve to ide preko otkupaca, nemamo zadrugu, nemamo ni za proizvode ove mlečne, a manje za jarate, niko ne pita. Jagnje, cena već za njih 6-7 godina je 300 dinara po kilogramu. Kažite mi, vaše mišljenje, imali, pošto kažete će se baviti time, da je budućnost, imali mladi koji se bave i da li je ovo dobar potez opštine? Ovo je ne dobar, nego više nego dobar potez. I ja pozdravljam ovu odluku opštine da ovako nešto urade. Mislim da će tako i da nastave. Mislim da će mladi da prepoznaju ovo i da će i oni verovatno da krenu našim stopama, tako da
očekujem uspeh. Ovo nije jedini vid podrške poljoprivrednim proizvođačima u Knjaževcu, zbog čega će i u narednom periodu nastaviti da subvencionisanjem pomognu proizvođače kako u samoj opštini, tako i selima u okruženju. Za utorak 28. novembar zakazana je 7. sednica Skupštine grada Zaječara. Pred odbornicima će se naći obiman dnevni red koji će činiti 39 tačaka. Skupština će se ovom prilikom izjasniti o eventualnim izmenama poslovnika, kao i o četvrtom rebalansu budžeta, kojim je predviđeno povećanje za oko 5,5 miliona dinara. Odbornici će se također izjasniti da li podržavaju odluku da usluga redovnog izvoženja smeća u Zaječaru od 1. januara sledeće godine poskupi u proseku za 19%. Na ovoj sednici će biti razmatrana i odluka o razrešenju VD direktora Narodnog muzeja u Zaječaru doktora Dejana Krstića, kao i odluka o imenovanju doktorke Maje Živić za novog VD direktora Narodnog muzeja u Zaječaru, a na predlog Upravnog odbora pomenute ustanove kulture. U regionalnoj privrednoj komori u Zaječaru od 21. do 24. novembra traje trening obuka za poboljšanje pregovaračkih veština i prodaje u organizaciji Nemačke organizacije za međunarodnu saradnju GIZ i Privredne komore Srbije, Centra za organsku proizvodnju i Regionalne privredne komore Zaječar. Ove obuke su prvenstveno namenjene primarnim proizvođačima organskih proizvoda, a potom i proizvođačima koji žele da se preorijentišu na ovaj vid proizvodnje. Obuka za poboljšanje pregovaračkih veština i prodaje organizacije Nemačke organizacije za međunarodnu saradnju GIZ i Privredne komore Srbije, Centra za organsku proizvodnju i Regionalne privredne komore Zaječar, odnosno trening, počev od 21. do 24. novembra, održava se u Regionalnoj privrednoj komori u Zaječaru. One su prvenstveno namenjene primarnim proizvođačima organskih proizvoda, a potom i proizvođačima koji žele da se preorijentišu na ovaj vid proizvodnje. Privredna komora Srbije i Nemačka organizacija za međunarodnu saradnju GIZ imaju odličnu saradnju unazad više godina, što pokušavamo i mi kao regionalna privredna komora Zaječar, i ovo je jedna dobra osnova organizacijom ovako jedne prezentacije, odnosno seminara, da nastavimo, odnosno da produbimo, proširimo saradnju sa GIZ-om. Gde ćemo probati da nađemo zajednički jezik, to je u delu podrške, odnosno pomoći našeg sajma koji inače već brend istočne Srbije i Timočkog regiona, i da vidimo u onom delu pomoći malim, srednjim preduzećima i preduzetnicima, da li je to kroz edukacije, kroz seminare ili kroz direktno povezivanje sa privrednicima u regionalnoj, u republikama bivše Jugoslavije. Znači, pokušat ćemo da nađemo način i mogućnost da oni budu više prisutni u našem kraju. Timočki region, odnosno Zaječarski borski okrug, imaju izuzetne potencijale u delu organske proizvodnje, ali još uvijek nije dovoljno razvijen. Ovo je jedan od odličnih mogućnosti da se pre svega naši proizvođači organske proizvodnje, koji se kaže, možda se kaže da je u povoju, da eto da se usavrše, da se edukuju na koji način oni mogu da podignu svoju proizvodnju, a i one koji možda planiraju da krenu sa takvom vrstom proizvodnje, da ih motivišemo da krenu. Organski proizvođači već nekoliko godina unazad uzimaju sve veći deo tržišta Evropske unije, ali i Srbije, budući da je sve veći broj konzumenata svestan dodatne vrednosti zdrave organske hrane. Pa i cilj treninga da učesnici saznaju kako da istraže mogućnosti postojećeg i potencijalnog tržišta, kako da se pripreme za različite vrste sastanaka, ali i kako da na pravi način predstave svoje proizvode, zbog čega je i zainteresovanost sve veća. Ovaj seminar je upravo jedna takva podrška gde je bila koleginica, pričamo o organskim proizvođačima, pričala je o primarnoj proizvodnji organskoj, o trendovima u organskoj, ekosistemu organske poljoprivrede u Srbiji, a sada je ovo neki logičan nastavak gde mi kompanije koje su proizvođači, prerađivači ili kompanije koje operišu u uslužnom sektoru organske proizvodnje pripremamo zapravo za komunikaciju sa kupcima. Za kupcima specifičnim tržišnim nišama, za pregovaranje, za prodaju, za bolji marketing proizvoda, za u krajnjoj liniji izvoz ukoliko ima količina i saradnju sa domaćim i stranim kupcima i kompanijama. Zapravo malo podižemo te biznis kapacitete, pomažemo im da se njihovi proizvodi i usluge što bolje vide, da se što bolje prezentuju i plasiraju.
Ja sam videla da i kod vas ima vrednih organskih proizvođača. Ova jedna od kompanija sa italijanskim vlasništvom ima, sada su u drugoj godini konverzije, imaju 4000 hektara, proizvode ratarske kulture i voće, znači ljudi se trude i rade. Vaša komora je jedan od, komora Zaječar je jedan od najagilnijih jedinice privredne komore Srbije. Oni su vrlo spretni i na usluzi vašim kompanijama i proizvođačima i jako puno pomažu i u plasmanu i organizaciji ovakvih stvari, u podršci i organskim proizvođačima i kompanijama iz drugih sektora, i jako je veliko zadovoljstvo sarađivati sa nekim ko tako vredno i agilno radi. Za organsku ima interese sve više i kompanije koje rade konvencionalnu proizvodnju sve više deo svojih hektara opredeljuju za organsku, jer je pogotovo nemačko tržište, tržište zapadne Evrope, zainteresovano za zdrave proizvode. Takođe, isto kad pričamo o soji, dosta se soja uvozi genetski modifikovano, mi se ovde trudimo da u Srbiji da to bude genetski nemodifikovano, imaju posebne kompanije koje se bave i brinu o tome, znači u Srbiji još uvek možemo jesti zdravo, proizvoditi zdravo, i sve više ljudi je zainteresovano i motivisano i mi se trudimo da motivišemo i zainteresujemo sve više ljudi da, da to može, ko je u domenu primarne proizvodnje, ko ovako u domenu biznisa i podrške uslugama. Organska proizvodnja ima budućnost, zbog čega će i u narednom periodu širom Srbije biti organizovani slični seminari, jer je veliki broj reona poput Užičkog, Leskovačkog, Niškog pa i u Vojvodini, a sve ih je više i u našem kraju, prepoznao značaj zdrave organske hrane. Projekat utvrđivanja plodnosti poljoprivrednog zemljišta započet je i na teritoriji opštine Žagubica. Projekat zajednički sprovode Kancelarija za poljoprivredu opštine Žagubica i Institut za krmno bilje iz Kruševca u svesrdnu podršku lokalne samouprave. Po rečima doktora Gorana Jeftića, naučnog saradnika Instituta za krmno bilje iz Kruševca, projektom je obuhvaćeno svih 7 opština Braničevskog okruga i 4 opštine Moravičkog okruga, sa ciljem da se utvrdi prisustvo teških metala na parcelama, omogući popravka zemljišta, a samim tim i reše problemi sa kojima se poljoprivrednici susreću. Ustanovili smo da zemljište u Srbiji u principu ima jedan veliki problem sa kiselošću, pa je znači ovaj projekat i bio osmišljen tako da se proveri kakva je situacija ovde i koje probleme na kraju proizvođači ovde imaju. Izabrano je 6 proizvođača koje je odradila služba iz opštine. Odabrali su 6 proizvođača koje smo mi obišli, videli smo kako izgledaju njihova gazdinstva, uzeli smo po 3 uzorka zemljišta i jedan uzorak biljnog materijala na kojima su urađene znači osnovne hemijske analize i urađeno je prisustvo teških metala. Posle toga smo u dogovoru sa samim proizvođačima opredeljili i repromaterijal. Tamo gde je bilo problema sa kiselošću zemljišta, mada skoro svuda imamo takav problem, dat je kreč za popravku kiselosti. I još jedna stvar, uočeno je da ima dosta problema sa nedostatkom fosfora. Pa smo koristili đubriva koje imaju veću količinu fosfora u sebi, konkretno je to MAP, a imamo i one druge konotacije MPK 8, 16, 24 neka i tako dalje. I naravno, pošto mi prvenstveno radimo krmno bilje, pokušali smo da na svim parcelama gde mogu da se seje krmno bilje, znači prvenstveno lucerka ili neke druge vrste kao što je crvena detelina, eventualno detelinsko travne smeše, da se one koriste. Zašto? Zato što daju najkvalitetniju materijal, najkvalitetnije seno, najkvalitetniju biljnu masu. Tako da imamo i ovdje jednog proizvođača koji je bio zainteresovan za jednu našu smešu crvene deteline i italijanskog ljulja i nadamo se da će sve više takvih proizvođača da bude koji će hteti da, kažem, spoje ono što mi u nauci radimo i ono što njima u samoj njivi i u njihovoj staji treba. Po svakom proizvođaču opredeljeno je oko 40.000 dinara po projektu, u što spadaju repromaterijal i odrađene biohemijske analize. Sam materijal je dat ljudima zato što primećeno je da kad čovjeku date novac, on ga uvek upotrebi za nešto drugo, nego jednostavno datumu je materijal da taj repromaterijal ili seme poseje baš na tim njivama da bi prvenstveno popravio njihovu plodnost ili da bi dobio kvalitetnije seno. Kako ste došli na ideju zapravo da sarađujete sa opštinom Žagubica, tačnije sa Kancelarijom za poljoprivredu? Pa kažem da mi već
da kažem, sarađujemo dugo. Institut za krmno bilje sarađuje sa ljudima koji pre svega rade u stočarskoj proizvodnji. Opština Žagubica i okolne opštine. Znači, kažem, Žagubica je bukvalno na, u Braničevskom okrugu, skoro najudaljenije od samog Požarevca. Ima jedna, dosta svoju specifičnost, malo je to jedna opština koja je malo siromašnija, ali koja po nama, kolegama koje su i osmislili ovaj projekat i koje su, a svi smo ga mi zajedno odradili, ima lepu perspektivu za razvoj jedne ozbiljne stočarske proizvodnje. Sad, čini mi se da ovde dominiraju sitna stoka kao što su ovce, ali sigurno ima i dovoljno krava i ostalih domaćih životinja i mislimo da će i u buduće, naše stočarstvo je dosta palo, nadamo se da će se popraviti i vratiti se na neke, da kažemo, grane gde je nekada bilo. Ispred Kancelarije za poljoprivredu o samom projektu govorio je Maško Tomić. Javila se saradnja između naše lokalne samouprave opštine Žagubica, znači Instituta za krmno bilje Kruševac, i preko Kancelarije za poljoprivredu opštine Žagubice smo našli 6 poljoprivrednih proizvođača koji su pristali da učestvuju u jednom projektu. Naime, radi se o tome da smo uzeli 3 poljoprivredne proizvođača iz Donje reke i 3 poljoprivredne proizvođača iz Gornje reke koji su pristali da njihovo zemljište ode na analizu. Stručnjaci iz Instituta za krmno bilje Kruševac su odradili biohemijsku analizu zemljišta, uvidjeli kako je to zemljište i po njihovom predlogu naši poljoprivredni proizvođači koji su izabrani za ovaj test su pristali na to da poseju semensku robu, usto su dobili đubrivo koje odgovara za adekvatno zemljište, znači na kojem će da bude i za parcele koje su prijavili. Među poljoprivrednim proizvođačima koji su dobili repromaterijal je i poljoprivrednik Bora Nikolić iz Suvog Dola. Zemljište je dosta kiselo. Tako da smo sada dobili taj materijal, dobili smo kompletne analize gdje je urađeno preko Kancelarije za poljoprivredu i Žagovice isto su nam dosta izašli u susret, pomogli su nam, tako da saradnja teče i nadalje će da prate ovo što mi zasejemo i uradimo i stvarno će da budu dobri rezultati po njihovim analizama i to. U četvrtak 23. novembra u 20 sati ansambl pozorišta Timočke krajine Zoran Radmilović za sve ljubitelje i prijatelje pozorišta odigraće reprizu hit komedije Made in Zaječar u režiji i adaptaciji Miroljuba Nedovića Rikija. Igraju Milutin Vešković, Dragana Jovanović, Vladimir Milošević i Sanja Nedeljković. Komad Made in Zaječar Miroljuba Rikija Nedovića, koji potpisuje i režiju, jeste priča o tipičnoj, netipičnoj zaječarskoj porodici. U četvrtak 23. novembra u galeriji Mokranjčeve rodne kuće biće otvorena izložba Srpsko vojno groblje Deli Ibrahim. Izložba se realizuje u saradnji sa Društvom prijatelja Alžira. Otvaranju izložbe prisustovaće ambasador Narodne demokratske republike Alžir u Srbiji, Abdelhamid Šepšub, a u programu učestvuje i hor umetničke škole Stevan Mokranjac. Okružno takmičenje u rukometu za učenike i učenice osnovnih i srednjih škola na programu je u četvrtak 23. novembra u hali Sportsko-poslovnog centra Timok na Kraljevici. Organizator takmičenja je Sportski savez grada Zaječara, a utakmice počinju u 10 sati. Učestvuju školske ekipe iz Boljevca, Knjaževca i Zaječara. Portal Zaječar, generalni uvoznik i distributer kotlova Defro, najveći proizvođač kotlova u Poljskoj, kao jedan od najvećih i najsavremenijih proizvođača kotlova u Evropi. Pod stalnom je kontrolom nemačke institucije za nadzor proizvodnje i izvoz iz zemalja Evropske unije. Na srpskom tržištu nastupa sa najnovijim automatskim kotlovima za centralno grejanje. Kotlovi Defro, Duo, Uni i Sigma Uni namenjeni su za automatsko loženje, ugljem prečnika do 25 mm, peletom, košticama ili ofsom. Ručno loženje i automatska kontrola sagorevanja kod ovih kotlova je za ugalj veći od 25 mm i drvo. Defro HG kotlovi namenjeni su za suvo drvo koje sagorevaju procesom piroliza. Defro kotlovi imaju visok stepen iskorišćenja i zadovoljavaju najstrože ekološke norme. Opremljeni su kontrolnom tablom najnovije generacije sa procesorskom kontrolom sagorevanja i rada celog sistema grejanja. Lako se čiste i održavaju. Uz ugradnju dopunskih modula moguća je i kontrola kotla sa udaljenog mesta putem mobilnog telefona ili interneta. Generalni uvoznik i distributer kotlova Defro, portal DO Zaječar.
019 42 42 45. U istočnoj Srbiji u četvrtak nakon maglovitog i hladnog jutra u pojedinim predelima i sa slabim mrazem tokom dana sunčano i relativno toplo. Duvaće slab do umeren južni vetar, minimalna temperatura od 1 do 5, maksimalna dnevna od 13 do 17 stepeni. Iznad većeg dela Evrope u četvrtak suvo, na jugu i sunčano. U kontinentalnim predelima bit će uslova za maglu tokom većeg dela dana. Kiše i pljuskovi očekuju se na severu i severozapadu. Temperature će se kretati od minus 6 u Moskvi do 19 u Lisabonu. Na Balkanskom poluostrvu u četvrtak, nakon hladnog u kontinentalnim predelima i maglovitog jutra, tokom dana sunčano i toplije. Temperature od 10 do 18 stepeni. U Srbiji u četvrtak jutro vedro i hladno, ponegde i sa slabim mrazom, a u dolinama i kotlinama, na visoravnima i sa maglom. Tokom dana biće sunčano i relativno toplo. Minimalne temperature od minus 2 do 5, maksimalne dnevne od 13 do 17 stepeni. U istočnoj Srbiji u četvrtak nakon maglovitog i hladnog jutra u pojedinim predelima i sa slabim mrazom tokom dana sunčano i relativno toplo. Duvaće slab do umeren južni vetar, minimalna temperatura od 1 do 5, maksimalna dnevna od 13 do 17 stepeni. Do subote jutra će biti maglovita i hladna, dok će tokom dana biti sunčano, a u Timočkoj i Negotinskoj krajini tmurno i maglovito. U nedelju povećanje oblačnosti tokom dana i večeri i sa kišom. U ponedeljak oblačno i hladnije sa kišom, susnežicom i snegom. Završen je infoblok. Hvala vam na pažnji, budite i dalje uz nas.